Ekonomska olimpijada je takmičenje iz oblasti ekonomije i financija namijenjena hiljadama srednjoškolaca širom Bosne i Hercegovine. Mješovita srednja škola Kalesija je u januaru mjesecu dobila poziv za učešće na olimpijadi i u prvom krugu takmičenja je učestvovalo 16 učenika. Najbolji uspjeh postigao Jadin Glogić, učenik četvrtog razreda ekonomske škole, koji se plasirao u finale i predstavljaće mješovitu srednju školu Kalesija na ekonomskoj olimpijadi koja se održava 31. augusta 2021. godine u Sarajevu. Prije svega čast mi je i zadovoljstvo što sam finalista na ovako divnom takmičenju na nacionalnom nivou, pa nadam se čak i na internacionalnom. Pripreme su bile jednostavne, imali smo predavanja kada smo gledali, imali smo literaturu i prije svega generalno časovi su sasvim dovoljno da bi se postiglo, da bi se steklo znanje koje je potrebno da bi se moglo proći dalje. Pored mog uspjeha, moj razred je isto tako uspio i na kantonalnom takmičenju iz praktične nastave preduzeće za vježbu, gdje smo osvojili prvo mjesto. To je to što imam da kažem, ovo je jedno divno iskustvo i divan način da bi se steklo znanje i financijska pismenost za sve učenike širom Bosne i Hercegovine. Ukupno 17 srednjoškolaca iz Bosne i Hercegovine plasiralo se u finalu olimpijade, među kojima je i Adin, veliki uspjeh za njega, ali i za mješovitu srednju školu Kalesija. U drugom krugu, znači, učestvovala su tri učenika gdje su imali, znači, edukaciju rok od mjesec dana i, znači, takmičenje je održano 16. jula i, znači, naša tri učenika su postigla izvanredne rezultate gdje, znači, učenica Amina Beganović od 25 pitanja je odgovorila na 11, Aida Suljić 16 pitanja, znači dva boda su joj falila da, znači, prođe i ona u finale. Dok je, znači, Glogić Adin, znači, izuzetno uspješan i plasirao se direktno u finale ekonomske olimpijade koje će se održati 31. augusta u Sarajevu. Znači, kroz edukacije, kroz, znači, dostavljanje materijala, znači, koje je Liberalni forum dostavio dodatni materijal koji su koristili, oni su, znači, sticali još više znanja, proširivali znanja i, znači, vrlo uspješno predstavili našu školu i, jel, nas, ekonomsku struku, kroz to takmičenje. Na postignutom uspjehu Adinu je čestitao direktor mješovite srednje škole Kalesija Abdurrahman Bajrić te poželio sreću u nastavku takmičenja. Profesor Calička, profesor i drugi profesor su uključeni i bili uključeni čito vrijeme u pripremu našeg učenika. Znači, 17 je učenika u finalu i evo, mi očekujemo, znamo koga šaljemo na olimpijadu, pa očekujemo dobre rezultate, a to je jako, rekao, fino što je se dogodilo i kad je u pitanju i naša škola, a i posebna promocija naše ekonomske škole koju obrazujemo u mješovitoj srednjoj školi Kalesija. U prvom krugu je učestvovalo 1000 učenika iz cijele Bosne i Hercegovine, gdje u drugi krug se plasiralo 90 učenika. Znači, od tih 90 učenika Glogić je prošao u prvih 17, odnosno zadovoljio limit prolaza u finale. Nadam se da će nas Glogić i dalje predstavljati u najboljem svjetlu i da, znači, će i dalje biti uspješan u svom radu. Pa inače, kad je u pitanju takmičenje i na nivou Tuzlanskog kantona, na nivou Bosne i Hercegovine, nije mješovitoj srednjoj školi prvi put da osvaja vrlo značajne nagrade. Istina, ovo je jedna od većih. U proteklom periodu bilo je puno tih nagrada. Inače, kad govorimo o Bosni i Hercegovini, svake godine se održava festival rada na nivou Bosne i Hercegovine i mi smo tu poznati da uzimamo jedno od prva tri mjesta i to je tako u godinama.
znači ovaj i naši tehničari, ovaj i ekonomski i mašinski i drugi tehničari, znači kad su u pitanju ova kantonalna takmičenja, znači tu se ovaj u toku školske godine tačno se zna koja se organizuju takmičenja i mi tu isto ovaj uvijek smo među prvim. Ekonomska olimpijada je prvi put organizovana 2016. godine u Češkoj Republici i Slovačkoj, a u proteklim godinama se proširila i na druge zemlje svijeta. U 2021. godini ekonomska olimpijada dolazi u Bosnu i Hercegovinu i pruža priliku hiljadama srednjoškolaca širom države da se kroz natjecateljski program i na zabavan način opskrbe znanjima, vještinama i sposobnostima neophodnim za razumijevanje svijeta i društva u kojem živimo.